U srijedu u kantonu Sarajevo zvanično počinje proces vakcinacije. Prvi u red za vakcinu će stati stariji od 75 godina. Uoči samog procesa održana je simulacija u Zetri. U priči Adise Herco pogledajte kako će to izgledati. Dobar dan. Ja sam došla da se vakcinišem. Možete li mi reći koji su naredni koraci? Naravno, evo znači pri samom dolasku pacijenta prvi susret je sa našim kolegama koji će elektronski na mobitelu da provjere vašu zdravstvenu knjižicu, koja, odnosno vaše generalije i da li imate e-uputnicu. Nakon toga vas pitamo da li imate povišenu temperaturu ili ste je imali unatrag 10 dana ili još neki od infektivnih simptoma koji su vezani za COVID-19. Nakon toga ja vam vraćam vašu karticu i upućujem vas do kolekcije na ulazu u samu Zetru. Prijatno. Hvala. Nakon prijave, prilikom ulaska u Zetru, dočeka vas jedan tehničar. Koji je naredni korak? Možete nam pojasniti. Naredni korak je najlakši. Znači, samo ćemo vam reći koji je boks slobodan, gdje vi odlazite u taj boks i dalje se obraćate onaj operativnom timu kod kojeg ćete primiti vakcinu. Nakon same prijave i određivanja u koji ćemo boks ući da primimo vakcinu, dolazimo i do samog procesa vakcinacije. Tamo nas čeka medicinska sestra koja će nam objasniti kako zapravo ide u tom trećem krugu, zvaničnom krugu procesa vakcinacije. Evo, možete nam objasniti kako će to sve teći. Dobar dan. Prvenstveno, prije svega se pristupa identifikaciji pacijenta. Još jedna provjera da li je to taj čovjek. Nakon toga se upisuje u evidenciju vakcinisanih pacijenata i pristupamo praktičnoj aplikaciji vakcine. Znači, vakcina se aplicira u nadlakticu, tačnije u deltoidni mišić. Da bi se uvjerili da je cijeli proces vakcinacije prošao u najboljem redu, nakon primanja vakcine potrebno je ostati još nekih 15 minuta ovdje u krugu Zetre kako bi se svi uvjerili da je proces vakcinacije prošao bez prvih nuspojava. U ovom kontingentu vakcinisat će se 12.800 Sarajlija, jednom od dvije vrste koje imamo na raspolaganju, a to su AstraZeneca i Sinovac. To su one vakcine od 10.000 doza koje je Srbija poslala za građane kantona Sarajevo, ali i one kineske doze koje su donacija Turske. Plan je da se dnevno vakciniše oko 2.000 građana u 30 boksova, starijih od 75 godina. Sada imamo trenutno nekih oko 7.500 prijavljenih preko 75 godina. Mi mislimo da ih ima veći broj i čekat ćemo još u narednom periodu da se oni prijave. U svakom slučaju, ja mislim da će broj vakcina biti dostatan za tu populaciju koja se je prijavila. Neće to ići sa tim uputnicama, nego će ići uglavnom sve preko online. Jedino za pacijente znači, koji ne budu znali kako će se prijaviti, vjerovatno će se za njih praviti. Znači te posebne uputnice, jer sve mora proći kroz elektronski karton da to ostane zabilježeno, pa kad prime dvije doze, to će jednog dana biti kao COVID pasoš. U proces su uključene sve zdravstvene ustanove u kantonu Sarajevo. Svaki dan angažirano je 125, ja mislim, srednjeg medicinskog kadra. 10 ljekara će uvijek biti prisutno i bit će uvijek jedan ili dva inženjera elektrotehnike. U prvom kontingentu vakcinisat će se i policajci državnih agencija koji su od Republike Turske dobili 10.000 doza vakcine Sinovac. Ako vlasti nakon toga ne nabave nove doze, ključ u Zetru do novih donacija.